Hrabrost kod teških situacija. Mnogo je teških situacija u životu čovjeka, ali istinski čovjek je onaj koji poteškoće dočekuje sa hrabrošću i snagom. Drži se ovih stvari kada je u pitanju hrabrost kod poteškoća. Vjernost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Vjernost Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ohrabruje čovjeka u teškim situacijama bez postojanja ikakvog straha i dvoumljenja. Prenosi se da je Ebu Bekr, Allah bio njime zadovoljan, onda kada su se muslimani dvoumili da li da pošalju u Saminu vojsku koju je Allahov poslanik pripremio da krene za Šam, rekao: "Tako mi onoga u čio je ruci Ebu Bekrova duša, kada bih znao da će me divlje zvijeri raskomadati, izvršio bih slanje u Samine vojske onako kako je naredio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja se ne dvoumim u stvari koju je započeo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Uradio bih to pa makar u gradovima ne ostao drugi čovjek osim mene." Strpljivost kod rastavljanja sa voljenim. Od hrabrosti čovjeka je da bude strpljiv prilikom smrti i rastanka sa njegovim voljenim, zato što je smrt jasna činjenica za svako stvorenje. Prenosi se da, kada je preselio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mnogi nisu mogli podnijeti tu vijest, te da su je većina ashaba zanegirali, sve dok nije izašao Ebu Bekr, Allah bio njime zadovoljan i rekao: "O ljudi, ko je obožavao Muhammeda, pa zaista Muhammed je mrtav, a ko je obožavao Allaha, pa Allah je živ i on ne umiri." Taj postupak je bio dokaz za Ebu Bekrovu hrabrost, Allah bio njime zadovoljan. Plodovi hrabrosti kod poteškoća. Allahova ljubav. Allah poklanja svoju ljubav njegovom hrabrom robu kod poteškoća, jer je ta hrabrost dokaz njegovog imana. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Jači vjernik je bolji i voljeniji Allah od slabijeg vjernika, a u obojici ima dobra." Potvrda imana. Rekli su učenjaci odgoja: "Čovjekov iman potvrđuje hrabrost koju ima kod teških situacija. Shodno veličini vjernikovog imana u Allaha koji se ne pobjeđuje, istini koja se ne mijenja, biva veličina njegovih hrabrosti, smjelosti i ispoljavanja riječi istine." Potvrda lijepog mišljenja o Allahu Đelešanohu. Musliman je uvijek lijepog mišljenja o njegovom gospodaru, slavljenom i uzvišenom, a njegova hrabrost to potvrđuje. Neko je rekao: "Lijepo mišljenje o Allahu sadrži svojstvo hrabrosti, a ružno mišljenje o Allahu sadrži svojstvo kukavičluka." Molim Allaha Đelešanuhu da nas uputi na pravi put, da nam grijehe oprosti, da nam podari svaki hajr i dobro. Tekst preuzet sa portala putvjernika.com.